HQ-9BE je najnovija iteracija kineske serije HQ-9, koja je dizajnirana da pruži visoko efikasnu protivvazduhoplovnu odbranu od niza vazduhoplovnih pretnji, uključujući avione, krstareće rakete, rakete vazduh-zemlja, pa čak i taktičke balističke rakete. Ima domet presretanja aerodinamičkih ciljeva na daljinama između 5 km i 260 km, a po nekim izvorima i do 300 km i visinama do 27 km, dok se za presretanja taktičkih balističkih projektila navodi daljina od 25 km i visina do 18 km. To ga čini veoma značajnim za nacionalnu protivvazduhoplovnu odbranu, posebno u suprotstavljanju različitim pretnjama iz vazduha. Plafon leta rakete dostiže 50 km, a njena maksimalna brzina premašuje 4 maha, obezbeđujući sposobnost brzog presretanja čak i najnaprednijih vazduhoplovnih ciljeva. Jedna od istaknutih karakteristika HQ-9BE je njegova robusna sposobnost protiv ometanja, što značajno povećava njegovu pouzdanost u složenim i spornim okruženjima. Ova karakteristika osigurava da projektil može efikasno da funkcioniše čak i u prisustvu taktike elektronskog ratovanja, što je kritična prednost u savremenim scenarijima ratovanja. Pored toga, sistem HQ-9BE je sposoban da navede do 16 projektila istovremeno, da presretne čak 8 različitih ciljeva, što mu daje značajnu sposobnost kod gađanja više ciljeva istovremeno. HQ-9BE se može integrisati u veću višeslojnu mrežu protivvazduhoplovne odbrane, služeći kao glavno borbeno oružje za nacionalne sisteme protivvazduhoplovne odbrane. Njegove komandne i upravljačke sposobnosti omogućavaju mu da koordinira sa drugim sredstvima protivvazduhoplovne odbrane, formirajući kohezivan i moćan odbrambeni kišobran. Ova integracija je ključna za obezbeđivanje sveobuhvatne odbrane od višestrukih vazduhoplovnih pretnji. Na sajmu Partner 2025 prikazan je novi tip samohodnog lansera sistema HQ-9BE sa dva tipa raketa, od kojih je jedan standardni tip rakete, a drugi je upola tanji projektil, ali iste dužine. Prikazana maketa nosi dve standardne rakete većih dimenzija i 4 rakete manjih dimenzija. Manje rakete su specijalizovane za gađanje ciljeva u bližoj zoni, tako da je omogućena slojevita PVO Pro. Standardna baterija HQ-9B se sastoji od osmatračko-akvizicionog radara, višenamenskog radara za praćenje ciljeva i navođenje raketa, više samohodnih lansirnih oruđa i prateća vozila za transport i dopunu rakete i logističku podršku. Dodatno, može se u sastav baterije uključiti i pasivni radarski sistem. Pored toga, u sastavu pukova, odnosno brigada, nalaze se i specijalizovani radari velikog dometa. Na štandu su prikazani novi elementi sistema, tako da je pored novog samohodnog lansirnog oruđa sa dva tipa raketa, sada na poziciji baterijskog višenamenskog radara za praćenje ciljeva i navođenje raketa umesto starije verzije HT-233 raspoređen JSG-400, koga se navodi da je specijalista za praćenje taktičkih balističkih projektila. Na baterijskom nivou se opciono može koristiti i pasivni radar LDJW600, koji je vrsta pasivnog radarskog sistema dizajniranog za otkrivanje i praćenje vazduhoplovnih ciljeva kao što su dronovi i druge letelice. Za razliku od aktivnih radarskih sistema koji emituju sopstvene signale, pasivni radarski sistemi primaju odraze postojećih radiotalasa, što ih čini isplativim, energetski štedljivim i manje uočljivim, sa primenom u nadzoru granica, zaštiti infrastrukture i drugim vojnim i civilnim ulogama.
Na zadatku ranog otkrivanja ciljeva sada se nalazi radar LD-JPG-600. Radar se može koristiti za otkrivanje aerodinamičkih ciljeva kao što su borbeni avioni i bombarderi, kao i druge taktičke balističke rakete. Karakteriše ga više funkcionalnost, velika snaga i visoka preciznost. Može se koristiti kao radar za rano upozoravanje dugog dometa, takođe i kao radar za indikaciju ciljeva na nivou brigade u okviru raketnog sistema protivvazduhoplovne odbrane srednjeg do dugog dometa. Proklamovani domet radara za detekciju aerodinamičkih projektila iznosi do čak 600 km, a za otkrivanje taktičkih balističkih projektila do 750 km. Kineski izlagači su na sajmu naoružanja Partner 2025 predstavili sledeće sisteme, a to je LASS-1 ili laserski odbrambeni sistem za male visine, poznatiji pod nazivom Silent Hunter. Na štandu su predstavljene sve osnovne komponente ovog sistema, a to su borbeno oruđe, radar za niskoleteće ciljeve TVA, vozilo sa sistemom za elektronsko ometanje i komandna stanica za upravljanje sistemom. Silent Hunter ili tihi lovac koristi laser sa optičkim vlaknima koji nudi 4 režima snage od 5 kW, 10 kW, 20 kW i 30 kW sa povećanjem radijusa presretanja na 4000 metara i dometom zahvata mete od više od 4000 metara. Sposoban je da presretne metu prečnika manjeg od 2 metra i sa brzinom kretanja manjom od 60 metara u sekundi. Laserski sistem protivvazduhoplovne odbrane male visine dolazi u dve verzije, mobilnoj i stacionarnoj. Vozilo se može montirati na šasiju sa točkovima 6x6, a stacionarna verzija se može razdvojiti na pojedinačne sekcije svaka gabarita do 200 kg, radi lakšeg transporta ili se može montirati na vrhu zgrade. Iako je prvenstveno konstruisan za pretragu, praćenje i uništavanje niskoletećih dronova. Sama masa Silent Huntera sprečava njegovu upotrebu na vazduhoplovnoj platformi. Kineski 3D TVA radar takođe radi u blizini laserskog sistema. Ovaj radar ima dobru sposobnost da detektuje male i spore mete na malim visinama uprkos jakim talasima buke blizu zemlje. Otkrivanje dronova je teško zbog njihove male veličine i zbog toga što često lete nisko. Talasi šumova sa zemlje često ometaju radarske signale. Pasivni radarski sistem za detekciju bespilotnih letelica tipa 124E. Dizajniran je za detekciju ciljeva poput malih dronova i koristi refleksije signala u okruženju, umesto da emituje sopstvene signale kako bi tačno odredio njihovu lokaciju i kretanje. Kao pasivni sistem teže se otkriva i može ciljati letelice koje je teško videti tradicionalnim radarima. Mobilni osmatrački radar dugog dometa tipa YLC-2V. YLC-2V je mobilni kineski vazdušni osmatrački i izviđački radar. Ovaj trodimenzionalni radar koji radi u L opsegu koristi antenu s faznom rešetkom i tehnologiju uskih pencil snopova, a dizajniran je za otkrivanje balističkih projektila i drugih meta na velikim visinama kao i za podršku sistemima protivvazduhoplovne odbrane. Maksimalni domet otkrivanja je do 420 km sa verovatnoćom otkrivanja preko 50% ili do 350 km sa verovatnoćom otkrivanja preko 80%. Visine otkrivanja ciljeva iznose do 25 km. Radar se postavlja u borbeni rad i rasprema za oko 40 minuta, a posadu čini 6 članova. Mobilni višenamenski radar za male i srednje visine tipa YLC-12. YLC-12 je višenamenski radar za niske i srednje visine u C opsegu dizajniran za otkrivanje niskoletećih, sporoletećih i visokomanevarskih ciljeva.
Njegove inteligentne mogućnosti protiv ometanja omogućavaju mu efikasan rad u složenim elektromagnetnim okruženjima. Samohodni protivvazduhoplovni artiljerijski sistem SA-2, odnosno LD-76 kalibra 76 mm, sistem protivvazduhoplovne odbrane SA-2 kalibra 76 mm je kineski mobilni protivvazduhoplovni artiljerijski sistem. To je svestrani sistem koji koristi pomorski top HPY-26 kalibra 76 mm, postavljen na šasiju kamiona 6x6. Sistem ima sistem za automatsko punjenje i panoramski elektrooptički sistem za praćenje, pružajući robusne mogućnosti protivvazduhoplovne odbrane i kopnene podrške sa brzinom paljbe od 120 metaka u minuti i maksimalnim dometom od 10 km. Raketno-topovski sistem SWS-2 ili LD-35. Izgrađen na platformi oklopnih vozila VN-1 8x8, ovaj modifikovani SWS-2 sistem verovatno integriše dodatne tehnologije i podsisteme za poboljšanje mobilnosti, vatrene moći i preciznosti ciljanja s primarnim fokusom na suzbijanje bespilotnih letelica, krstarećih projektila i niskoletećih aviona. Takođe poznat kao LD-35, SWS-2 je opremljen okretnim topom kalibra 35 mm s jednom cevi postavljenim u uvećanu daljinski upravljanu kupolu, poboljšanje koje se verovatno odnosi na ograničenja municije primećena u prethodnim modelima. Kupola sada uključuje do 6 raketa zemlja-vazduh, čime se povećava kapacitet sistema da cilja i vazduhoplovne i zemaljske pretnje. Može da se rotira za 360 stepeni, pri čemu se top od 35 mm podiže od -2 stepena do 85 stepeni, a rakete od -5 do 70 stepeni. Optimizovan za blisku protivvazduhoplovnu odbranu, top ima maksimalnu efektivnu visinu od 3000 metara i domet od 4000 metara. SWS-2 integriše radarske i elektrooptičke nišane za vođeno ciljanje, omogućavajući precizno dejstvo na male vazduhoplovne pretnje. Kupola vozila od 23 tone naglašava modularnost, omogućavajući mu da primi različite tipove projektila u zavisnosti od zahteva korisnika. Automatski sistemi za rukovanje municijom podržavaju brzinu ispaljivanja topa kalibra 35 mm do 1000 metaka u minuti, što se postiže pomoću mehanizma u stilu revolvera dizajniranog da pojednostavi pucanje i poboljša pouzdanost. Laserski sistem za odbranu od dronova tipa OW5A50 montira na naprednu šasiju teškog kamiona 8x8, OW5A50 snage 50 kW dizajniran je da se suprotstavi malim niskoletećim vazduhoplovnim pretnjama kao što su dronovi, uključujući sisteme Shahed iranske proizvodnje koji su trenutno raspoređeni u zonama sukoba. OW5A50 je potpuno autonoman u smislu proizvodnje energije, ne zahtevajući spoljni izvor energije tokom operacija. Sistem, deo šire porodice laserskog oružja OW5, predstavljen je i tokom nedavnih izložbi odbrane u Saudijskoj Arabiji, Kataru i Egiptu, gde je Kina aktivno promovisala tehnologiju za izvoz. Sistem nudi dodatni sloj protivvazduhoplovne odbrane, posebno protiv sporih i ciljeva na malim visinama. Laser ovog oružja može da dejstvuje na niz malih vazduhoplovnih sistema, potencijalno dopunjujući postojeće mreže protivvazduhoplovne odbrane. Mobilni raketni sistem PVO kratkog dometa Yitian-2. Primarno naoružanje Yitian-L sastoji se od 4 rakete spremne za brzo ispaljivanje tipa TY-90 smeštene u kontejnere za lansiranje. Ove rakete su poznate po svojoj velikoj brzini, preciznosti i efektivnom dometu i pružanju robusnu odbranu od brzih vazduhoplovnih pretnji. Ima efikasan domet dejstva do 6 km i može da deluje
na visinama od 15 metara do 6000 metara. Njegov dizajn naglašava efikasnost i efektivnost u dejstvu na ciljeve u vazduhu, pružajući suštinsku mogućnost za moderne scenarije protivvazdušne borbe koji uključuju helikoptere i bespilotne letelice. Ključna komponenta protivvazduhoplovnih odbrambenih mogućnosti rakete Yitian-L je njen radarski sistem koji obično uključuje 3D radar koji radi u X opsegu. Ovaj radar može da detektuje, prati i identifikuje više ciljeva istovremeno, pružajući podatke u realnom vremenu sistemu za upravljanje vatrom za brza i precizna lansiranja raketa.